Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić, na početku da čujemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće sutra u Severnoj Makedoniji susretu Zapadni Balkan i Evropska unija i sastanku lidera o planu investicionog rasta. Ministarstvo kulture Srbije saopštava da Priština nastavlja sa nasiljem nad duhovnim nasleđem da ukloni tragove postojanja Srba na Kosovu. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izjavio da zabrinjava naoružavanje Prištine protiv tenkovskim raketama Javelin. Nemačka će povećati broj svojih vojnika na Kosovu u okviru KFOR-a, a austrijska vojska prinuđena da smanji svoje kapacitete. Vreme sutra hladno, bez padavina, uz slab vetar, uvečeno oblačenje, najviša temperatura do 7 stepeni. Nepoznati počinioci obili su sinoć dve srpske kuće u selu Donja Brnjice kod Prištine. Lopovi su provalili vrata kuće Božidara Vanića, dok su u kuću Ranka i Srđana Milićevića provalnici ušli preko krova i tavana. U obe kuće razbojnici su izvršili premetačinu. Forenzičari kosovske policije obavili su uviđaj. Vlasnici kuća su trenutno u Beogradu, gde su obeležavali slavu. Šteta od provale biće poznata nakon što se vlasnici vrate u svoje domove. Obijanje kuće prijavio je policiji Zvonko Tanasković, koji je primetio otvorena vrata na kućama. Tanasković je kazao da ovakva dešavanja utiču na Srbe u ovom selu koji su zabrinuti zbog krađa i obijanja kuća, jer počinioci uglavnom nikad ne budu pronađeni. Inače, u selu Donja Brnjica živi oko 300 Srba. U Skoplju se sutra održava susret Zapadni Balkan i Evropska unija i sastanak lidera o planu rasta za Zapadni Balkan, čiji je domaćin makedonski premijer Dimitar Kovačevski. Prvo će se održati panel diskusija koje će osim Kovačevskog i drugih prisustvovati i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Sastanku će prisustvovati i generalni direktor Direktorata Evropske komisije za susedstvo i pregovore o proširenju Jan Kopman i pomoćnik američkog državnog sekretara za Evropu i Evroaziju James O'Brien. Kako je najavljeno, u 12 sati i 15 minuta biće održana pres konferencija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da će država nastaviti zdušno da pomaže srpskom narodu na Kosovu. Naš cilj je da nijedna srpska porodica u pokrajini ne bude bez krova nad glavom, da svi mogu da žive pristojno, rekao je Vučić tokom predstavljanja programa Skok u budućnost Srbije Expo 2027. Istakao je da je preduslov za realizaciju svih planiranih projekata da se sačuva mir. I hoću da kažem svima da ćemo se boriti da sačuvamo mir, uprkos svima koji znam da će svakome u reč da zloupotrebe, da je predstave na drugačiji način, da kažu da, je li to najava da ćemo nešto nekome da predamo. Ne, nećemo. Čuvat ćemo svoju zemlju kao i uvek i štitit ćemo svoj ustav. Ali je u ovakvim uslovima, sa ovakvom geopolitičkom situacijom u svetu, za nas od prioritetnog značaja da sačuvamo mir u regionu, ovde kod nas, ako već ne možemo da utičemo na svetske prilike. Ono što je takođe važno, uprkos činjenici da smo neretko ljuti s pravom na izjave mnogih iz Evrope, posebno kad je reč o Kosovu i Metohiji, o teritorijalnom integritetu naše zemlje, Srbija mora da pošalje večeras jasnu poruku da će da nastavi svoj evropski put i da će da pokušava da svojim reformama, svojim ozbiljnim i odgovornim ponašanjem ubrza svoj evropski put, čuvajući, razume se, svoje tradicionalne prijatelje, čuvajući svoju slobodu i nezavisnost. I naš je cilj da ni jedna srpska porodica u našoj pokrajini ne bude bez krova nad glavom i svaki naš čovek da ima oni koji nemaju posao, koji ne mogu da dobiju u srpskim državnim institucijama, koji ne mogu da dobiju naše subvencije za privatni posao u poljoprivredi ili negde drugo, da mu dodatno obezbedimo primanja kroz socijalna davanja da može da živi dostojanstveno. Ulažemo 7 miliona evra, to je novi univerzitet u Kosovskoj Mitrovici, 5 novih vrtića, učenički dom za poljoprivrednu školu u Lešku, dalje. I naravno, kao što znate, ulažemo u Gračanicu i u Kosovsku Mitrovicu, tu imamo bezbroj problema zbog već političkih stvari o kojima sad neću da govorimo, i o Centar duhovnosti na Kosovu i Metohiji, Srpske pravoslavne crkve, u mnogo crkava ulažemo, i u banju, rajsku banju
Kod Banjske smo mi ulagali novac, promenili lice i verujem da ćemo nastaviti sa ulaganjem i da ćemo i pored sve hajke koja postoji svuda vratiti život kako u Banjsku, tako i svaki drugi deo na Kosovu i Metohiji gde živi naš narod. Povodom medijskih izveštaja o zauzimanju oko 50 ari zemljišta na kojem se nalaze temelji manastira i crkve Bogorodice Hvostanske, koja datira iz 6. veka u opštini Istok i angažovanju teške mehanizacije na tom lokalitetu, Ministarstvo kulture Srbije poručilo je da Priština nastavlja sa nasiljem nad srpskim sakralnim duhovnim nasleđem u cilju zastrašivanja i progona, kao i prisvajanja kulturne baštine u sklopu projekta Lažne države. U saopštenju se ističe i da je skrnavljenje svega što je Srpsko uvek imalo isti cilj, da sejanjem straha ukloni i srpski narod i tragove njegovog postojanja sa prostora Kosova, kolevke njegove državnosti i kulture. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izjavio je da zabrinjava naoružavanje Prištine protiv tenkovskim raketama Javelin, jer sve što dobijaju Albanci na Kosovu predstavlja opasnost za Srbiju. U Sjedinjenim Američkim Državama su sve procedure završene, odobrili su im nabavku Javelina i na sve to treba da dodate ono što im je Turska ranije isporučila, Amerika, Nemačka, nešto i Hrvatska, dok Britanci rade sa njima obuku. NATO ne radi direktno na stvaranju i jačanju kosovske vojske, ali pojedine zemlje članice su direktno uključene u to, upozorio Vučević za televiziju Prva. Državni sekretar u Ministarstvu odbrane Nemanja Starović očekuje da će najava Prištine da zabrani promet srpske valute biti jedna od važnih tema u narednom periodu. Ističe da ne postoji pravni osnov po kome bi Priština mogla da zabrani promet dinarima. Verujem dakle da je ovo podignuto na neki najviše mogući politički nivo i da ćemo biti u mogućnosti da nađemo određena rešenja dakle kako se ovo ne bi desilo, odnosno kako bi Priština bila sprečena u svojim namjerama. Mi ne smemo doći dakle u tu situaciju da bude ugrožena isplata, penzija, zarada našim sunarodnicima dakle koji na prostoru Kosova i Metohije žive. Dakle, mi govorimo o najmanje pa blizu stotinak, svakako blizu 90.000 korisnika bilo plate ili penzija i prosto opstanak srpskog naroda bez tih financijskih sredstava ne bi bio moguće. Ali ponavljam, verujem dakle, da jednom proaktivnim pristupom i predsjednika Republike Srbije i drugih predstavnika najvišeg državnog rukovodstva Republike Srbije da ćemo uspjeti da iznađemo određena rješenja za ovaj veoma veliki problem koji je još uvijek u najavi, a nije se još realizovao. Dakle, sama činjenica da i dalje, uprko svemu što se dešavalo u prethodnim mjesecima i godinama, mi nemamo dovoljno jasne naznake kada bi moglo doći do formiranja zajednice srpskih opština, nas upravo dovodi u sve ove probleme. Jer ako govorimo i o finansiranju dakle, samih potreba stanovništva, ako govorimo i o tim platama, penzijama, o zdravstvu, školstvu, socijalnoj zaštiti, sve njihovo funkcionisanje svih tih institucija bi trebalo da bude regulisano upravo kroz sistem zajednice srpskih opština. Sama činjenica da ona nije formirana još od 2013. godine pa do danas nas uvodi upravo u ove probleme. Direktor sektora za kontrolu banaka Darko Stamenković kaže da Narodna banka Srbije sa drugim državnim institucijama radi na pronalaženju rješenja kako ova uredba ne bi bila primenjena. Prištinske institucije su samovoljno i unilateralno odlučili se za de facto upotrebu evra, ali čak i evropske institucije naglašavaju da to nije u skladu na osnovu postignutih dogovora sa evropskim institucijama i da to nije zakonito, već de facto sredstvo plaćanja na Kosovo i Metohiji. Iz tog razloga mi intenzivno sa svim nadležnim državnim institucijama radimo na rešavanju ovog problema i Narodna banka pruža snažnu podršku da se pronađe odgovarajuće rešenje kako ova uredba koja je predviđena za stupanje na snagu 1. februara 2024. godine ne bi bila implementirana, jer, kažem, ne postoje ni jedan objektivan razlog da privremene prištinske institucije u ovom trenutku preduzimaju ovakve korake, ugrožavajući opstanak srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji. Politikolog Vuk Velebit kaže da postoji hitnost i kod evropske i kod američke administracije da se postigne neki napredak u dijalogu. Velebit ipak ne veruje da ćemo skoro svedočiti bilo kakvoj promjeni, pre će biti održavanje status quo situacije. U Prištini postoji jedno suštinsko nerazumevanje i nespremnost na bilo kakvu vrstu
kompromisa ili poštovanja i razumevanja srpske pozicije. Kada pogledate kakva je atmosfera u kojoj naši ljudi žive na prostoru Kosova i Metohije, kakav je položaj njihovih ljudskih i religijskih prava, to zaista vam onemogućava da se kreira bilo kakva atmosfera za normalan život naših ljudi koji žive tamo. I mislim da je Evropska unija pokazala jedno odsustvo kapaciteta da se bavi ovim pitanjem i da zbog toga imamo sve veću uključenost američke strane, koja ipak ima, rekao bih, za nijansu više razumevanja srpske pozicije u odnosu na Evropsku uniju. Nemačka će povećati broj svojih vojnika na Kosovu u okviru KFOR-a. U saopštenju nemačkog Bundeswehra se navodi da je ova odluka doneta usled pogoršanja bezbednosne situacije na Kosovu. Trenutno na Kosovu se nalazi 80 nemačkih vojnika kao deo KFOR-a, a njihov broj će se povećati na 300 zajedno sa pomoćnim osobljem. Istovremeno načelnik generalštaba vojske Austrije Otmar Stridinger istakao je da je austrijska vojska prinuđena da smanji svoje kapacitete u KFOR-u kako bi ispunila obaveze za učešćem u novim snagama za brzo raspoređivanje borbene jedinice Evropske unije. Specijalni sud u Hagu imenovao je sudiju koji će narednih godinu dana nadgledati sprovođenje obeštećenja oštećenih u slučaju lidera nekadašnje OVK Saljiha Mustafe, kao i veće koje će odlučivati o zakonitosti odluke kojom je osuđen na 22 godine, prenosi gazeta Blic. Mustafa je prvobitno osuđen na 26 godina zatvora, ali je delimičnim usvajanjem žalbe zatvorska kazna smanjena na 22 godine. Vesti iz sveta. Izraelska vojska ne prestaje sa operacijama u svim delovima Gaze. Deluje sa kopna, mora i iz vazduha. Glavne operacije su sada na jugu Gaze u Kan Junisu. Palestinske vlasti saopštile su da je do sada ubijeno preko 25.000 Palestinaca, a ranjeno 63.000. Izraelski vojnici ubili su 15 naoružanih palestinskih napadača tokom borbi na severu Gaze, saopštila izraelska vojska. U gradu Kan Junisu na jugu Gaze, gde Izrael tokom posljednjih nekoliko nedelja pojačava pritisak na Hamas, vojni snajperisti su uz podršku iz vazduha eliminisali veći broj terorista, javlja Reuters. Amerika veruje da Hamas još uvijek ima dovoljno municije da nastavi borbe protiv izraelskih snaga još nekoliko mjeseci, prenosi izraelski Times. Portal navodi da se čini da su američke brojke uglavnom usklađene sa izraelskim procenama, da je od početka rata u izraelskim operacijama ubijeno više od 9.000 operativaca Hamasa i pripadnika drugih terorističkih grupa koje su aktivne u pojasu Gaze, kao i približno 1.000 terorista koji su delovali unutar Izraela. Na kraju kilometarskog tunela u kome su bile postavljene mine u pojasu Gaze, izraelski vojnici otkrili su skučene ćelije u kojima je Hamas, kako je navela izraelska vojska, držao oko 20 talaca. Izraelska vojska je pronašla 5 uskih prostorija iza metalnih rešetki, toalete, dušeke, pa čak i crteže deteta taoca koje je oslobođeno tokom novembarskog primirja, rekao je portparol Daniel Hagari. U trenutku kada je otkriven tunel, nije pronađen ni jedan talac. Izrael izvodi i vazdušne napade na Južni Liban protiv palestinskih terorističkih grupa koje se tamo nalaze, kao i njihovog saveznika Hezbolaha, moćne oružane grupe koju također podržava Iran. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu rekao je da Izrael mora da zadrži bezbednosnu kontrolu nad svim palestinskim teritorijama i naglasio da je ovaj uslov suprotan uspostavljanju buduće palestinske države. Kancelarija predsjednika Izraela saopštila je da je on u razgovoru sa predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država Josephom Bidenom ponovio svoj dugogodišnji dosljedan stav koji je iznio i na konferenciji za novinare. Izrael mora da ima potpunu bezbednosnu kontrolu pojasa Gaze kako bi osigurao da Gaza više neće predstavljati pretnju Izraelu, a to je u sukobu sa zahtevima za palestinskim suverenitetom. Broj poginulih u ukrajinskom napadu na pijacu u Donjecku porastao je na 25 ljudi, a najmanje 20 je povrijeđeno, saopštio je šef samoproglašene Donjecke narodne republike Denis Pušilin. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je da očekuje određeni broj novih sporazuma o isporukama naoružanja Ukrajini, koji bi trebalo da budu potpisani sljedećeg mjeseca. Ruske trupe preuzele su kontrolu nad selom Krahmaljno u Harkovskoj oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Navodi se da su ruske snage tokom proteklog dana zaustavile 13 napada oružanih snaga Ukrajine na više pravaca. Televizija Velt javlja da se deficit vojnika osjeća u redovima oružanih snaga Ukrajine, zbog čega Kijev mora da preda neke delove fronta. Rusi znaju da Ukrajinci trenutno imaju problema sa municijom. Kijev također nema toliko vojnika koliko misli da ima, rekao je novinar Kristof Vaner. On je napomenuo da zbog toga ukrajinske oružane snage moraju da se povuku sa manjih delova fronta kako bi prebacile svoje trupe na slabija mesta.
Ukrajina neće dobiti od Sjedinjenih Američkih Država onu pomoć koja je potrebna, budući da Vašington ima unutrašnje probleme na koje mora da obrati pažnju. Pomoć neće dobiti zbog toga što svi znaju da je Ukrajina izgubila rat. Kijev nema šanse da pobedi, ocenjuje bivši američki vojni obaveštajac Scott Ritter u intervju za RIA Novosti. Zato i smatram da sada prisustvujemo kraju Ukrajine, jer Ukrajina ne može da nastavi da se suprotstavlja bez podrške Sjedinjenih Američkih Država, objašnjava Ritter. Kako kaže, pomoć od Vašingtona više neće biti kao pre, između ostalog jer su Amerikanci vidjeli da američko naoružanje nije dovelo do uspeha u ukrajinskoj operaciji. Vašington shvata da koje god oružje bude dato Kijevu, to neće pomoći i neće izmeniti ishod sukoba, ističe Ritter. Ukrajina je, kako kaže, izgubila rat i to svi znaju i upravo zbog toga se Ukrajini još ne daju avioni F-16. Ne veruje se u uspeh Ukrajinaca. Kijev nema šanse da pobedi, poručuje i dodaje da, pošto to Amerikanci znaju, oni će se sada okrenuti unutrašnjim problemima. Ukoliko ostanete sa nama do kraja emisije, između ostalog možete pogledati. Patrijarh srpski Porfirije u parohijskom domu ugostio srpsku decu sa Kosova i Hrvatske. Đoković pobedom nad Francuzom Manarinom plasirao se u četvrtfinale Australian Opena, gdje će mu protivnik biti Amerikanac Taylor Fritz. Vreme sutra hladno, bez padavina uz slab vetar, uvečeno oblačenje, najviša temperatura do 7 stepeni. Vest koju smo upravo dobili, Kancelarija za Kosovo i Metohiju saopštava da je serija napada i pljački srpskih kuća u sredinama južno od Ibra nastavljena novim upadom u dve porodične srpske kuće u selu Donja Brnjica kod Prištine. U godinama za nama gotovo da nema srpske kuće koja se nije našla na meti ekstremista, a pljačkom se Srbima sa jedne strane ugrožava egzistencija, a sa druge strane bezbednost kao najveći izazov sa kojim se naš narod na Kosovu suočava. Toga moraju da budu svesni i predstavnici međunarodne zajednice i preduzmu odlučne korake u zaštiti i podršci srpskom narodu, jer u političkim strukturama u Prištini ne postoji minimum volje ili rešenosti da se Srbima osigura egzistencija i da se izgrednici adekvatno kazne. Naprotiv, svakodnevnim antisrpskim potezima stimulišu napad na srpsku imovinu i srpski narod, od koga prave legitimne mete sa jednim ciljem da proteraju Srbe sa njihovih vekovnih ognjišta, saopštava Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Patrijarh srpski Porfirije služio je svetu arhijeresku liturgiju u hramu Svetog Save na Vračaru, a potom je u parohijskom domu ugostio srpsku decu sa Kosova i Hrvatske. Kako je saopšteno iz Srpske pravoslavne crkve, srpski patrijarh proveo je drugi dan svoje krsne slave Svetog Jovana u druženju sa decom iz Orahovca, Velike Hoče, Goraždevca, Kosovskog Pomoravlja i Vukovara u hramu Svetog Save u Beogradu. Zahvaljujući vladi Srbije i Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Republički Crveni krst je krajem prošle godine podelio oko 8.000 humanitarnih paketa socijalno najugroženijim porodicama, a samo u Štrpcu i Prizrenu oko 700. Pored toga, svake godine Crveni krst Štrpca organizuje i nekoliko dobrovoljnih akcija davanja krvi, ali i boravak sirijničkih osnovaca na moru u Crnoj Gori. Pored organizovanja akcija dobrovoljnog davanja krvi u Sirijničkoj župi, Crveni krst Štrpca učestvuje i na takmičenjima volontera u pružanju prve pomoći, a leti i slanju učenika u odmaralište Crvenog krsta Srbije u Baošićima. Po ovim akcijama Crveni krst Štrpca je najbolji na Kosovu i Metohiji i među prvih pet u Republici. Crveni krst Štrpca je i ove godine u jednom terminu organizovao desetodnevni boravak, odnosno letovanje za 14 dece i jednog vaspitača sa teritorije naše opštine u odmaralištu Crvenog krsta Srbije Krista Đorđević u Baošićima u Republici Crnoj Gori. Inače, sva deca koja borave tamo obuhvaćena su program letnje škole Podmlatka koju realizuju naši mladi edukovani volonteri Crvenog krsta i kroz jutarnje učionice, tematske radionice, kao što je prva pomoć, promocija humanih vrednosti, borba protiv trgovine ljudima, razne radionice, kao što su radionice plesna, muzička, likovna,
radionica engleskog jezika, radionica lepog ponašanja i tome slično. Takođe bih želeo, ako mi dozvolite, da napomenem i da je ove godine Crveni krst, uz posredovanje Crvenog krsta Štrpca, organizovano i letovanje za 46 članova KUDA, Kulturno-umetničkog društva Cvetko Grbić iz Štrpca. Volonteri Crvenog krsta Štrpca učestvuju i na takmičenjima iz pružanja prve pomoći i postižu zavidne rezultate. Kroz teorijsku i praktičnu obuku ove godine je prošlo negde oko 30 učenika srednjoškolskog uzrasta, a početkom septembra ove godine je organizovano i na gazivodama je organizovano i pokrajinsko takmičenje u prve pomoći, gde je učestvovalo negde 12 ekipa omladine, 13 ekipa podmlatka. Crveni krst Štrpce je učestvovao sa obe ekipe na ovom takmičenju. Zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju krajem svake godine i u Siriničkoj župi Crveni krst Štrpca podeli oko 700 humanitarnih paketa hrane i higijene, od čega 600 u ovoj Šarplaninskoj opštini, a 100 u Prizrenu. Cena jednog kompleta je oko 30 evra. Komedija glumca Dragana Marjanovića Zakasotina biće održana utorak u Domu kulture u Gračanici. Kroz priču na južnjačkom dijalektu pratimo sudbinu Mileta Sultana koji posle dosta godina momkovanja odlučuje da se oženi i na taj način ispuni veliku želju njegovih roditelja da napokon uplovi u bračnu zajednicu. Organizator događaja je Gračaničko-omladinska inicijativa pod pokroviteljstvom opštine. Najbolji teniser sveta, Novak Đoković, ubedljivo je savladao Francuza Andrijana Manarina sa 3-0. Po setu ima 6-0, 6-0, 6-3, čime se plasirao u 14. četvrtfinale Australijan Opena. Tokom čitavog meča sticao se utisak da Manarino igra protiv zida jer je najbolji teniser sveta vraćao skoro svaku loptu. Napetost je postojala samo na početku meča. Đoković je u uvodnom gemu meča spasio dve break lopte, a potom je posle malo neizvesnosti uspeo i da potvrdi oduzet servis rivalu. Tu je bio kraj svim uzbuđenjima, bar za navijače francuskog tenisera. Naredni rival bit će mu Taylor Fritz, koji je bio bolji od Stefanosa Cicipasa. Od ostalih tenisera dalje su prošli Sinner i Rubljev. Andrej Rubljev je savladao Australijanca Aleksa de Minora sa 3-2. Po setu ima 6-4, 6-7, 6-7, 6-3, 6-0. Dok je italijanski teniser nakon 2 sata i 35 minuta savladao Karena Hačanova rezultatom 3-0. Po setu ima 6-4, 7-5, 6-3. A susret između Kecmanovića i Alcaraza na programu je negde oko 9 sati. Košarkaši i Crvene zvezde od 18 sati u Štark areni dočekali su ekipu FMP u meču 17. kola ABA lige. Prednost Crvene zvezde na liderskoj poziciji ABA lige je još uvek nedostižna. Posle poraza od CDVita Olimpije u Ljubljani odgovorili su ubedljivom pobedom nad borcem u areni. Crveno-belima je mnogo veći problem Euroliga. Izostanak Miloša Teodosića, Nikole Topića i Nemanje Nedovića nužno je povećao minutažu ulogu Adama Hange, Jaga Dos Santosa i Novajlije Dževonte Smarta. A trener košarkaša Partizana Željko Bradović pozove navijače da sutra dođu u što većem broju na meču sa Megom, koji je posvećen nekadašnjem igraču crno-belih Dejanu Milojeviću. Ulaz na ovaj meč biće besplatan, a Partizan je pozvao sve navijače koji sutra dođu u arenu da na sebi imaju crnu majicu ili duksericu kako bi na taj način odali počast bivšem treneru Mege, koji je pre 4 dana preminuo od posledice srčanog udara. Za crno-bele se na teren posle više od mesec dana pauze vraća Aleksa Avramović, koji se oporavio od povrede noge. Prvi radni dan u nedelji, jutro hladno sa mrazem. Tokom dana pretežno sunčano, slabiji i umeren na jugu Banata, posle podne i jak jugoistočni vetar. Najniža temperatura od minus 10 do minus 3, lokalno niže, najviša dnevna od 2 do 7 stepeni. Krajem dana na oblačenje, u toku noći na severozapadu lokalna pojava slabih mešovitih padavina, snega i kiše uz poledicu.
U utorak jutro hladno sa slabim, a na jugozapadu, jugu i istoku Srbije umerenim mrazem. Tokom dana umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabim i kratkotrajnim mešovitim padavinama, kišom i snegom. Vetar slabi i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 9 do 0, a najviša od 3 do 7 stepeni. U sredu malo i umereno oblačno i suvo sa sunčanim intervalima. Uveče na severu, a tokom noći i u ostalim krajevima na oblačenje, ponegde s kišom. Vetar slabi i umeren, južni i jugozapadni, uveče i tokom noći u skretanju na zapadni i severozapadni i u pojačanju. Najniža temperatura od minus 3 do 4, a najviša dnevno od 7 do 10 stepeni. Od 25. do 29. januara promenljivo u smenu sunčanih i oblačnih intervala i uz uglavnom suvo vreme. U četvrtak i u subotu ponegde s kišom, a na planinama je kratkotrajno moguć i sneg. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Srčanim bolesnicima i asmatičarima se savjetuje izvesna opreznost. Moguće su meteoropatske reakcije u blagoj formi. U saobraćaju se preporučuje pažnja. Još jednom da se podsjetimo najvažnijih vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće sutra u Severnoj Makedoniji, susretu Zapadni Balkan i Evropska unija i sastanku lidera o planu investicionog rasta. Ministarstvo kulture Srbije saopštava da Priština nastavlja sa nasiljem nad duhovnim nasleđem da ukloni tragove postojanja Srba na Kosovu. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izjavio da zabrinjava naoružavanje Prištine protiv tenkovskim raketama Javelin. Nemačka će povećati broj svojih vojnika na Kosovu u okviru KFOR-a, a austrijska vojska prinuđena da smanji svoje kapacitete. Vreme sutra hladno, bez padavina, uz slab vetar, uveče na oblačenje, najviša temperatura do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste dan. Hvala vam na pažnji. Prijatno večer.